Na osnovu primjedbi Državne revizorske institucije na organizaciju Dragačevskog sabora trubača, opština Lučani je bila u obavezi da izmeni postojeću odluku o organizaciji ove manifestacije. Tako je 21. maja stupio na snagu jednostrani raskid ugovora s Agencijom Sunce iz Aranđelovca, a predlogom nove odluke o saboru trubača, opštinsko veće utvrdilo nekoliko novina. Ta nova odluka tiče se imenovanja novog saborskog odbora koji će biti, da kažem, jedno operativno telo koga će činiti, da kažem, predstavnici lokalne samouprave i predstavnici javnih preduzeća i oni će imati najveće, da kažem, ingerencije i najveći teret podneti vezano za organizaciju sabora. Također tu su uključeni i kulturni centar i turistička organizacija koji će biti odgovorni za pojedine delove sadržaja sabora. Organizator sabora trubača od ove godine je opština Lučani, a saborski odbor na čijem čelu će biti predsjednik opštine koordinirat će aktivnosti u vezi sa organizacijom sabora. Članovi saborskog odbora su, pored predsjednika opštine i njegov zamjenik, načelnik opštinske uprave kao i direktori javnih preduzeća. U novoj saborskoj odluci novina se odnosi i na finansiranje ove manifestacije. Mi ćemo imati jedan poseban podračun opštinski gdje će biti, da kažem, svi prilivi po osnovu sabora prikupljeni i od sponzorstava i od naplate izdavanja javnih površina i drugih sadržaja koji će se naplaćivati u skladu sa novom odlukom. Također sa tog računa će biti potpuno transparentno svi, da kažem, dotoci novca i svi odlivi, tako da ćemo mi do kraja septembra svakako imati i ovdje na veću i na skupštini izveštaj organizacionog odbora sabora o tom finansijskom delu. U okviru dnevnog reda sednice razmatran je izveštaj o radu i finansijskom poslovanju javnog preduzeća Dragačevo putevi u 2018. godini, kao izveštaj o realizovanim aktivnostima ovog preduzeća u prva tri meseca ove godine. Preduzeće je pozitivno poslovalo u prethodnoj godini, a u ovoj godini, zahvaljujući razumevanju lokalne samouprave, opredeljene subvencije za nabavku novih mašina koji će u mnogome doprineti boljoj realizaciji povjerenih poslova od strane lokalne samouprave. Konkretno, pre par dana nabavili smo kombinovano vozilo Unimog sa kosilicama koje je već na terenu i vrši šišanje trave i niskog rastinja pored puta. Također, ta mašina će nam u zimskom periodu mnogo značiti za čišćenje snega na samim putevima. U narednih 15 do 20 dana dobit ćemo još jednu novu mašinu, to je skip, tako da ćemo obogatiti svoju mehanizaciju. Milenković podsjeća da je uveliko u toku nova građevinska sezona. Asfaltirali smo do sada preko 10 km opštinskih puteva, a budžetom za ovu godinu lokalne samouprave opredeljena su sredstva za asfaltiranje i nekategorisanih puteva. Do prošle godine sistem je bio dinar na dinar, na jedan uložen dinar građana, opština je davala još jedan dinar, a od ove godine sistem je 2:1. Veliko je interesovanje građana opštine Lučani, tako da već planirana sredstva su utrošena, kreće raspisivanje javnih nabavki za rekonstrukciju seoskih puteva, a u narednim mjesecima bit će opredeljeno još dodatnih oko 18 do 20 miliona za iste namene. Na današnjoj sednici razmatran je izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Komunalac Lučani, a usvojeno je rešenje o imenovanju Upravnog odbora Doma zdravlja Lučani.